Dobar dan. Bravo. Srećan rad. Hvala ti bio. A to kosite, Srbije vode vam daje, jel? Jeste. Vi samo da okosite i seno da uzmete. Ali nešto je košeno mnogo visoko. Mašinu. Ha? Mašinu. Nije ručno. To mora bolje da se kose. Mora bolje. Pa, je li to vi radite stalno ili? A ovu reku ko će da sređuje? A ovo? Da. A planirate li po drugi put da kosite? Aha. Ima, ima. Nije dobro, visoko mnogo. Kao da je čupano. A? Loše, loše, brate. Odakle ste vi? A sem uretno. Nekino djetelj. Od? Nekino djetelj. Ne čujem vas. Dugo seno, lepo seno. Ne, ne, ali odakle ste? A, ja to sam iz grad, zradim do naselja. Dobro. Mora da se kosi ponovo.